sa vjerodostojnim lance prenoslaca, kako kaže Hafiz ibn Kesir, rahimahullahu ta'ala, u svom dijelu Usnadul Faruk, da je Omer radijallahu ta'ala rekao, tri stvari uništavaju vjeru. Greška učenjaka, munafik koji raspravlja o Kur'anu, a reći ti je, greška učenjaka, munafik koji raspravlja o Kur'anu, a reći ti je, i predvodnici koji su u zabludi. Predvode ljude, a u stvari vode ih, jeli, u zabludu. To uništava vjeru. Šejhul Islam ibn Kajim kaže u svome dijelu Jalamul Muqayyin da je zabranjeno po konsensusu islamskih učenjaka slijediti nekoga za koga čovjek zna da je upao u grešku. Zna da je neko upao u grešku i slijedi ga, kaže to je haram bez razilaženja među jeli, učenjacima. I govorili su neki, kako je spomenuo imam Šaltibi u dijelu Muafakat, da je slijedjenje greške učenjaka kao lađa koja je probijena. Znači, bit će potopljena i lađa i svi oni koji su na lađi. Tako i greška učenjaka. Izdao pogrešnu fetvu i svi oni koji ga slijede mogu biti, znači, žrtve te pogrešne, znači, fetve. Pa čovjek nema, znači, pravo da slijedi ono što je neispravno. Dobro. Ali čovjek po svojoj prirodi će definitivno upasti u grešku. Bio učen više manje, bio neuk, upadaće u greške. I zato treba moliti uzvišenog Allaha da ga učvrsti na istini. Uzvišeni Allah kaže da našeg poslanika, sallallahu sallam, leula en sebetnake, nekad kitte terkenu ilihim šejem kalila, kaže da te mi nismo učvrstili o Muhammede, kaže ti bi im se malo priklonio. Znači, ne bi ti ostao tako čvrst kao što jesi, da te uzvišeni Allah ostavio i prepustio te samo. Pa ko je poslanik, ali treba od tog učvršćenja, onda ga čovjek treba, jel tako, puno više od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i od učenjaka obične muslimanske mase. Pa je čovjek, znači, dužan da slijedi ono što je poznato kod islamskih učenjaka da je vezano za propise dini islama i da je to ono što uzvišeni Allah traži u šerijatski obaveznik.